Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je juče zakon kojim se zamrzava učešće Rusije u sporazumu o smanjenju strateškog ofanzivnog naoružanja START 3. Predviđeno je da Rusija obustavi dejstvo sporazuma sa Sjedinjenim Američkim Državama o merama za dalje smanjenje i ograničavanje strateškog ofanzivnog naoružanja, potpisanog u Pragu 8. aprila 2010. godine. Navodi se u zakonu, prenosi TASS. Zakon će stupiti na snagu nakon objavljivanja u službenom listu, a odluku o nastavku učešća Rusije u sporazumu doneće predsjednik države. Putin je 21. februara prilikom obraćanja Federalnoj skupštini rekao da Rusija suspenduje učešće u sporazumu START, ali da ne izlazi iz njega. Tada je istakao da nuklearne arsenale nemaju samo Sjedinjene Američke Države sa kojima je potpisan sporazum, nego i Francuska i Velika Britanija. START je rusko-američki režim kontrole nuklearnog naoružanja koji ističe 2026. godine, a pregovori o budućem sporazumu su prekinuti nakon početka rata u Ukrajini. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.